Iz Mađarske u BiH stigla do sada najveća pojedinačna donacija vakcina. Transportni avion sa mađarskom donacijom od 200.000 vakcina protiv virusa korona Sinopharm sletio je na Međunarodni aerodrom Sarajevo. Ministar spoljnih poslova i trgovine Mađarske Peter Szijjártó rekao je da je proteklih godinu i po dana bio težak period za sve države svijeta koje su se suočile sa raznim poteškoćama, a posebno sa pandemijom. Ponosni smo na to da je ovo do sada najveća donacija koju je Bosna i Hercegovina dobila. Nadamo se da ubrzavanjem zaštite od epidemije i vakcinacije ćete to brže moći da pokrenete i privredu Bosne i Hercegovine. Do sada je u BiH sa ovom jutrošnjom isporukom stiglo 928.000 vakcina protiv virusa korona. To je količina koja je dovoljna da se vakcinišu prioritetne grupe građana. Sa novim isporukama vakcina koje su planirane u drugom kvartalu, BiH će biti spremna da pristupi masovnoj imunizaciji građana. Mi u ovom trenutku imamo dogovorenu isporuku do kraja jula 1.128.000 doza vakcina. Unutar te isporuke za treći kvartal bit će isporuke iz sistema COVAX, EU mehanizma i naravno tu će biti uračunate isporuke vakcina koje je nabavila vlada federacije, 500.000 doza iz Kine, i tu su vakcine koje je uplatila vlada Republike Srpske, koje trebaju da dođu i jedan dio iz Rusije, jedan dio iz Kine, ali evidentno je da će Bosna i Hercegovina u drugom kvartalu na raspolaganju imati najmanje 2 miliona doza vakcina, dodatnih u odnosu na ovih 928.000. U srijedu stiže sljedeća isporuka Pfizera kroz EU mehanizam i treba da stigne AstraZeneca, tako da ćemo do kraja ove sedmice imati na isporukama 1 milion doza vakcina. Sa 2 miliona doza koje ćemo imati u drugom kvartalu, to je ukupno 3 miliona doza vakcina, što je otprilike dovoljno za vakcinaciju oko 50% građana BiH, računajući i one koji se vakcinišu u Srbiji, naveo je predsjedavajući Savjeta ministara. Ja sa ovog mjesta i ovom prilikom pozivam sve one koji su zaduženi za vakcinaciju građana da se pripreme za prelazak na takozvanu masovnu imunizaciju, da vakcine i mjesta za vakcinaciju budu pristupačnije građana Bosne i Hercegovine, a građane Bosne i Hercegovine pozivam da ovo vrijeme u kojem mirujemo sa stanovišta broja oboljelih, da se vakcinišu, da ova takozvane ljetne mjesece iskoriste kako bi primili što veći broj vakcina, jer procjena najvećeg broja oni koji se bave ovim poslom jeste da će se zadesti na jesen vjerojatno neki novi val korone virusa. Premijer Federacije BiH Fadil Novalić zahvalio se vladi Mađarske koja se nesebično odazvala na apel vlasti BiH i obezbijedila ovu vrijednu donaciju. Transportni avion koji je iz Mađarske u BiH dopremio vakcine svoj put nastavio je ka Podgorici, gdje će značajan broj doza vakcina biti isporučeni za građane Crne Gore.